Poštovani gledoci, dobro večer, vi pratite informativni program Humane TV Plus Lapovo. Moje ime je Dejan Ivanović, a evo šta smo vam pripremili za današnji dan. Zovem se Dalibor Davidović, imam četvoro djece. Živimo u selu Marinima, nezaposleni smo, znači ja i žena, na birovu smo i dobili smo pomoć taj traktor, znači koji nam mnogo koristi za sve stvarno, znači do sad smo patili se svakako, sad nekako lakše se i živi, tako kad imaš svoj traktor, uzoremo sebi, usijemo svega toga, tako da se nekako mora bolje živjeti, preživljavati. Ja sam Nataša Davidović, živim u Marinima. Imam 5 godina. Ja sam Nikolina Davidović. Imam 8 godina. Ja sam drugi razred osnovne škole, Petar Škundrić. Ja sam Dejan Davidović. Prvi sam razred. Živim u Marinima. Imam kravu, imam kokoš, imam 2 pašteta, imam svinju, imam pačiće i pilće i tučiće. Je. Mačka će ući pa je pojesti. Ne. Još, pojesti mi piliće. Jel čuvate piliće? Da. A uveče je odnesem u kuću pa onda ujutru i opet vratimo i tako. Imam jednu kravu, 2 čunka. Imam nekoliko baši, 3 baši. Koliko? Imam kokoši, naša mačka. Moji roditelji se bave poljoprivrednom i ja mami pomažem ovako kad sije luk i ovako je sve ostalo. I imamo mnogo životinja. Ja najviše volim da oko krave radim i oko svinja. Škola nam je daleko, 2,5 km, nekad idemo pješice, a nekad autom. Nas tata vozi. Pomogne mami jedino iz Liseki da počisti se ovo, da se pokupi trava, da se pokupi lišća, da se zategne krevet i tako dalje. Ja ću ga koristiti, voziti ga kad treba ga pomjerati. A ja i tata pomalo, ja vozim traktor pa pomalo pa zajedno. Ja sam ovaj traktor setar, a ovo je 16. I ovo se ovdje okreće kad se upali. I ovo sasvim neko ulje. Tako, ovo kad se puši. Ovdje ide nafta, ovdje je sirena, a ovo su satovi, ovo je ključ, a vamo, ovo je ključ od hitruke. A ovo su kočnice, ovo je smjenjač, ovo su kočnice, ovo je mali mjenjačić. I zašto se ovaj traktor koristi? Pa da se ide u šumu malo donijeti. Ovo, kad bude zima, da se progrne, da se uzore njiva po brna, da se prevuče đubar, da se ide u šumu, da se vozi trava. Može se voziti i svinja. Izvedano drvo u prikolci. Pa ako ima prikolca, može se voziti tele. Znači, zahvaljivam se donatorima, braći Srbima u Kanadi, što su nam pomogli. Puno im hvala, da i Bog sačuva. Pozdrav Srbima u Kanadi. U Kanadi. Eno mačke. Thank you.
U Srbiji je za 24 sata registrovano još 753 slučajeva zaraze koronavirusom. Od 7038 testiranih uzoraka nije bilo preminulih. Na bolničkom lečenju je 156 pacijenata, od kojih je 12 na respiratorima. Objavljeno je na sajtu COVID-19.rs. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1889. godine otvoren je Eiffelov toranj, tada najviša građevina u svetu. Čelična konstrukcija visoka je 300 metara. Postala je jedna od glavnih znamenitosti Pariza. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1892. godine Srbija među prvima u Evropi donela je zakon o pomaganju sporta van škola. Gimnastika kao obavezan predmet u školama u Srbiji je uvedena zakonom iz 1883. godine. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 1974. godine rođen je Miloš Samolov, poznati pozorišni filmski glumac. Dogodilo se na današnji dan. Na današnji dan 2018. godine umro je Kamenko Katić, novinar i urednik TV Beograd. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić sastao se sa predsjednikom vlade Republike Severne Makedonije Dimitrom Kovačevskim i ovom prilikom su se dvojica zvaničnika saglasili da su odnosi dveju država najbolji u savremenoj istoriji. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić uputio je čestitku dr. Zoranu Kneževiću na izboru za predsjednika Srpske akademije nauke i umetnosti. Predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić prisustvovaće ceremoniji otvaranja deonice puta E763 Miloš Veliki Novi Beograd Surčin u subotu 1. aprila 2023. godine. Zbog pojačanog prisustva stranih i domaćih državljana na svim putnim pravcima na teritoriji Republike Srbije, policijski službenici saobraćajne policije preduzimaće mere u cilju obezbeđivanja nesmetanog saobraćaja i smanjenja broja saobraćajnih nezgoda. Tokom predstojećeg vikenda kontrola će biti usmerena na otkrivanju i procesuiranju saobraćajnih prekršaja koji imaju direktan uticaj na bezbednost učesnika u saobraćaju. Naročito na prekoračenje dozvoljene brzine kretanja, nekorišćenje sigurnosnog pojasa, nepropisan prevoz dece, vožnja pod dejstvom alkohola i psihoaktivnih supstanci i prekršaja mopeda i motocikliste. Uprava saobraćajne policije želi svima srećan put i bezbedno učešće u saobraćaju. Vremenska prognoza. Sutra u Lapovu kiša i grmljavina. Temperatura od 6 do 17 stepeni. Poštovani gledaoci, bilo je to sve što smo vam pripremili za današnji dan. Budite i sutra sa nama. Doviđenja i prijatno.